Poštovani gledaoci, dobroveče. Počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Skupština opštine Stara Pazova prihvatila je većinom glasova budžet za narednu godinu od 2 milijarde 752 miliona 993.000 dinara, što je po rečima Đorđa Radinovića, predsjednika opštine, za 10% više od ovogodišnjeg ostvarenog budžeta. Oko 40% ili milijardu dinara biće usmereno u investicije, u saobraćajnu infrastrukturu, izgradnju sportskih hala u Staroj i Novoj Pazovi, za projekte zamene azbestnih vodovodnih cevija planirana je adaptacija zgrade opštine i skupštinske sale. Staropazovačka opština će imati podršku pokrajinskih i republičkih organa, koja će biti i veća posle sticanja statusa grada, a o razvoju govore podaci da je 2012. godine bilo zaposleno 10.000, a sada je u radnom odnosu više od 17.000 stanovnika Staropazovačke opštine. Predsjednik Radinović je najavio ugovor sa partnerom iz Nemačke na bazi javnog-privatnog partnerstva za izgradnju regionalne kanalizacije u čitavoj opštini i nagovestio mogućnost rešavanja prevoza putnika. Briga o najmlađima sa teritorije Staropazovačke opštine iz materijalno ugroženih porodica u oči praznika ni ove godine nije izostala. Sada već tradicionalna dodela novogodišnjih paketića upriličena je u mesnim kancelarijama svih naseljenih mesta u opštini, a sa najmlađima su se družili predsjednik opštine Đorđe Radinović i njegov zamenik Milan Beara. Svi mališani, čiji su roditelji primaoci socijalne pomoći, deca romske nacionalnosti, kao i deca samohranih roditelja sa teritorije opštine Stara Pazova u oči novogodišnjih praznika, obradovani su novogodišnjim paketićima. Inicijator ove akcije je predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, koji je prilikom dodele paketića mališanima poželeo srećnu i uspešnu novu godinu. Sredstva za kupovinu novogodišnjih poklona obezbedila je lokalna samouprava, a podela novogodišnjih poklona samo je jedna od mera kontinuirane brige o socijalnim kategorijama u opštini. Vlada Srbije je u ovoj godini vredno radila i postigla značajne rezultate, kaže premijer Aleksandar Vučić, sumirajući rezultate rada svog kabineta u 2016. godini. Premijer u intervjuu za Pink ističe da je u Srbiji smanjena nezaposlenost, da su otvorene fabrike i proizvodni pogoni širom zemlje, zaposleni novi radnici, a nada u bolji život vratila se i u najudaljenije krajeve Srbije. Vučić je rekao da Vlada Srbije nastavlja da se brine o starima, mladima, bolesnima i socijalno ugroženima i kao primjer naveo da je započeta obnova 3000 bolnica, kliničkih centara, škola, vrtića i socijalnih ustanova, osnovan je fond za lečenje dece u inostranstvu, više od 45 mališana poslato je na lečenje u inostrane klinike, a 89 na dijagnostiku. Premijer je istakao da je Srbija ozbiljan partner svima, gradi čvrsta prijateljstva i na istoku i na zapadu. Naš strateški cilj, dodao je, jeste Evropska unija. A da tradicionalna prijateljstva sa Narodnom republikom Kinom, Ruskom federacijom čuvamo i razvijamo. Istakao je da je otvoreno 6 pregovaračkih poglavlja sa Evropskom unijom, a jedno je i zatvoreno. Odbor Skupštine Vojvodine za bezbednost ocenio je danas da je 2016. u pokrajini prošla mirno, bez većih bezbednosnih izazova, a da su problemi zabeleženi mahom u oblasti nasilja u porodici. Kako je navedeno, nakon sednice odbora, nasilje u porodici beleži rast u prvih 11 meseci u Vojvodini, a prema podacima Policijske uprave u Novom Sadu, samo u Južno-Bačkom okrugu zabeleženo je oko 500 takvih slučajeva. Načelnik policije u Novom Sadu Siniša Radaković je rekao da su od januara do novembra evidentirana i dva teška ubistva u porodici. On je naveo da su žrtve u ovim krivičnim delima mahom žene, a da je u jednom slučaju to bilo i dete, dodavši da nasilje u porodici beleži konstantno povećanje iz godine u godinu. U 2013. godini je bilo 280 ovakvih krivičnih prijava, naredne godine više od 300, prošle godine 380 prijava, dok je u ovoj godini zabeleženo 448 prijava, kazao je Radaković. Zahtevi za izdavanje biometrijskih ličnih karata moći će da se podnesu i posle praznika, ali sa starim papirnim ličnim kartama koje važe do 31. decembra 2016. godine, građani neće moći da završe poslove gde je potrebna identifikacija ličnim dokumentom, tako da je velika neizvesnost pred penzionerima, koji u slučaju da imaju nevažeću ličnu kartu neće moći nakon nove godine da podignu svoje penzije na šalterima pošta i banaka. Na teritoriji Staropazovačke opštine ima oko 20.000 penzionera, a Udruženju Treća doba, jednom od 4 udruženja penzionera u Staroj Pazovi, kažu da je ova kategorija građana veoma savesna i trudi se da na vreme završi slične poslove, ali sigurno je da nisu svi stigli da zamene lične karte.
Kako nezvanično saznajemo, banke prate zakone i zvanične upute države i Narodne banke i ukoliko od njih ne dobiju drugačije navode, neće smeti da na šalterima isplaćuju penzije sa nevažećim ličnim kartama. Ko ima važeći pasoš, moći će da ga koristi u te svrhe, a druga je opcija podizanje primanja na bankomatima. Sinoć je u holu pozorišta u Staroj Pazovi održan drugi u nizu planiranih koncerata klasične muzike. Besplatni koncerti na kojima se mogu čuti poznata, ali i manje poznata dela, zamišljeni su kao edukativni programi, kako bi se publici približila klasična muzika. Ovoga puta magistar Ljubinko Lazić izveo je Botesinijeve komade sa kontrabas i klavir, a nastupio je zajedno sa Bojanom Sovilj, koja je svirala i kompozicije norveškog kompozitora Edvarda Griga. Za ovaj repertoar se odlučila jer boravi u Oslu na stručnom usavršavanju. Gost koncerta, gradski Buraški orkestar izveo je tri zanimljive kompozicije – Oblivion, Libertango i Čardaš. Sljedeći koncert klasične muzike najavljen je već za januar, kada će u Staroj Pazovi gostovati ansambl Tempera Baroka. Praznično raspoloženje i novogodišnju atmosferu na trgu u naselju Banovci Dunav upotpunio je novogodišnji bazar koji se prvi put organizuje u ovom mestu u saradnji Udruženja građana Volim Banovce i javno-komunalnog preduzeća Čistoća. Izloženi su ručni radovi kao što su kapice, rukavice, ukrasne kutije i flaše urađene dekupaž tehnikom, novogodišnji aranžmani, medenjaci i razni drugi ukrasi i predmeti. Sem što imaju priliku da izlože svoje radove, izlagači mogu nešto i da zarade, a zainteresovani kupci da originalnim ukrasom ulepšaju svoj dom i obraduju sebi dragu osobu, pa se jedni i drugi nadaju da će organizovanje novogodišnjeg bazara postati tradicionalno u ovom naselju. Bazar traje do 31. decembra. Vreme će sutra biti suvo i veoma hladno. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura -6, a najviša dnevna 0 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Prijatno večer.